Pare nisu problem, ali ih u budžetu za narednu godinu najvećeg grada Srpske nema. Iako je za 7,4% manji u odnosu na ovogodišnji drugi rebalans, banjalučki gradski oci uvjeravaju da nema mjesta panici i da će nešto više od 119 miliona maraka biti dovoljno da pokrije sve rupe, kojih je svakim danom sve više. Skoro sat vremena zamjenica gradonačelnika Jasna Brkić sa načelnicima pojedinih odjeljenja objašnjavala je da nije sve tako crno kao što tvrde pojedinci i da će para biti za sve, ali ne kao i do sada. Makroekonomske projekcije, dokument okvirnog budžeta, projekcije poreske uprave, kada je riječ o naplati poreza na nepokretnost, su nešto na što grad u ovom momentu ne može uticati. Postoji potreba, naravno, da u segmentu naplate poreza na nepokretnosti imamo bolje efekte, bolje rezultate i nismo zadovoljni. Juče su neki odbornici rekli da nisu zadovoljni radom poreske uprave. Od direktora da budu više menadžeri. Im je ostavljena mogućnost da vlastite prihode koje ostvare troše. I dakle, to je dovoljno prostora da oni bolje rade. Pošto je budžet sve tanji, gradski oci bit će pažljivi u raspodjeli novca, mora se tako, kaže Brkićeva, uz ocjenu da svi moraju dati maksimalan doprinos uštedama. Novac predviđen za participacije penzionerima Banja Luke je obezbijeđen, ali je i ova oblast pretrpila neke izmjene. Jeste da nije predviđena participacija za penzionere mlađe od 65 godina, prosto u sagledavanju prioriteta koje možemo iz ovakvog okvira podmiriti, ovaj put nismo predvidjeli, što ne znači ukoliko se u javnoj raspravi stvori neki prostor, nekakve realokacije, da se neće i ta sredstva planirati. Ipak nije sve još gotovo. Usvajanju budžeta za sljedeću godinu prethodit će javna rasprava koja će u narednom periodu biti organizovana u najvećem gradu Srpske. Nadležni od građana očekuju da se aktivno uključe i na taj način iskažu svoje mišljenje. Ovakva odluka daje mogućnost da se zaista veliki broj, da ne kažem svi oni koji su zainteresovani, uključe, a sve svakako u cilju donošenja što boljeg dokumenta, praktično ovo je dokument koji će nam u 2015. godini dati putokaz i pokazati kako dalje raditi, šta je ono što su prioriteti, kako ovaj grad kroz 2015. godinu provesti. Gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović već je 2 mjeseca na bolovanju. Da li će, kao što se ranije spekulisalo, podnijeti ostavku, nije poznato. Razlog je navodni antagonizam između njega i predsjednika Milorada Dodika. Zli jezici pričaju da bi najviše koristi od podnošenja ostavke upravo imao sam Gavranović, jer mu je odavno kupljena jednosmjerna karta ka centralnom gradskom groblju, pošto je, kako se priča, već dugi niz godina ozbiljno bolestan.